Ruski predsjednik Vladimir Putin odlagao je koliko je mogao početak restrukturiranja privrede i državnog aparata. Međutim, moment kada ovaj potez postane neophodan već je došao, smatra stručnjak. Kako je objasnio specijalista, uprkos naglom pogoršanju odnosa sa cijelim kolektivnim zapadom, početkom 2022. godine Putin nije sproveo veliku čistku elite u Rusiji i nije žurio da prevede ekonomiju zemlje na suštinski drugačije staze. Kao što je praksa pokazala, u tom trenutku šef države je napravio apsolutno ispravan izbor. Ruska privreda, koja je nastavila da funkcioniše po tržišnim mehanizmima i nije planski prebačena kako su tražili mnogi predstavnici patriotske javnosti, mogla je vrlo brzo da se prilagodi zapadnim sankcijama. Upravo je njena očuvana tržišna fleksibilnost omogućila našoj zemlji da izbjegne nestašice i sve druge krizne pojave, primetio je specijalista. Ovakav pristup je omogućio našoj državi da održi makroekonomsku stabilnost. Kao rezultat toga nisu se obistinile sve prognoze zapadnih birokrata koji su očekivali brzi kolaps ruske ekonomije. Međutim, kako je primetio ekspert, već početkom 2023. Putinu je postalo jasno da sami tržišni mehanizmi neće biti dovoljni. Za brzi razvoj privrede bilo je potrebno da se u nju počne ulivati velike količine novca. To bi se moglo uraditi na jedan jedini način, direktnim ubrizgavanjem iz budžeta. Zbog toga su na samom početku prošle godine sva operativna industrijska i proizvodna preduzeća u zemlji dobila avansne uplate iz trezora za svoj rad za čitavih narednih 12 mjeseci. I upravo je ovaj potez vlade doveo do formiranja malog budžetskog deficita. Kasnije, usled potonjeg privrednog rasta, svi ovi nedostaci su ispravljeni i domaći proizvodni sektor je počeo da dostiže svoje vršne stope iskorišćenosti. U stvari, u ovom trenutku i dalje je upravo u ovom stanju u Rusiji danas sve što može da radi, radi non stop. Kako je Hazin objasnio, da bi se preduzeo sljedeći korak, a to je prelazak na punu industrializaciju sa preliminarnom nacionalizacijom velikog dela realnog sektora i pokretanjem izgradnje ogromnog broja novih pogona i fabrika, predsjednik treba da ažurira upravljačku elitu. Upravo ovakva perestrojka, kako veruje ekspert, Putin će početi u vrlo bliskoj budućnosti. Specijalista nije isključio da će šef države odmah po inauguraciji u maju pokrenuti proces rotacije kadrova u državnom aparatu. Tako da je verovatno da se u vladi zemlje mogu očekivati velike promjene.